Kao što već možda znate, Skupština opštine Tuze je u oktobru prošle godine osnovala upravljača, to jest spomenik prirode Kanjon Cijevne. Znači, pomoću ovog projekta mi ćemo da radimo analizu ribe u saradnji sa parkovima Dinaride i na bazi toga mi ćemo imati mjere koje ćemo u buduće da realizujemo u vezi čuvanja ribe u spomeniku prirode. Znači, mi smo sad u početnim koracima funkcionisanja, donijeli smo neke planove i u budućem kratkom periodu se očekuje osnovanje službe zaštite. I pomoću te službe zaštite mi ćemo i na terenu da doprinesemo da se riblji fond čuva i na osnovu ovih rezultata koji će ovaj projekat da donesemo tačnije mjere za čuvanje ribe na spomeniku prirode. Okay.